U Trebinju se realizuje projekat 1000 platana za ljepše Trebinje. Ispred komunalnog AD Trebinje istakli su da je danas zasađeno 10 sadnica platana i to na lokalitetima Istočna obilaznica i naselje Tina, te dodali da će sljedeća akcija biti sprovedena u naselju Luč. Danas je u toku sadnja u okviru akcije 1000 platana za ljepše Trebinje. U toku dana bit će posađeno 10 sadnica platana na istočnoj obilaznici i u naselju Tini. U prethodnom periodu u okviru ove akcije posađeno je oko 30 platana, a u narednom periodu također nastavit će se ova akcija i mislim da će biti prioritet naselje Luč, u okviru koga će se i formirati jedan park. I tu će isto biti posađene određeni broj sadnica platana.